prvo za čestitam tehničkoj školi 140 godina postojanja škole i da čestitam direktoru, novom direktoru izbor. Grad Pirot, kao i sami što znate, skoro četvrtinu budžeta odvaja za predškolsko osnovno školstvo i osnovno školstvo i srednjoškolsko obrazovanje. Otprilike oko 450 miliona dinara svake godine iz budžeta grada odvajamo za funkcionisanje ustanova iz oblasti obrazovanja. I sami znate, u prethodnih nekoliko godina ove godine i u narednom periodu dosta se obnovila infrastruktura po školama. Takođe planira se i sledeću godinu obnova školske infrastrukture. Ove godine sami znate da su počeli radovi na obnovi infrastrukture u osnovnoj školi Sveti Sava. Prošle godine je dosta urađeno, uloženo dosta sredstava u školi Mladost. Takođe u školi Dušan Radović. Sa sledeću godinu planiramo da preko kancelarije za javno ulaganje sa nekim našim sredstvima, sa našim učešćem, krenemo i u obnovu infrastrukture u gimnaziju Pirot.